Dobar dan i dobrodošli, gledate Talki News. Da li se da? Se da. Upoznat ćemo mali maskin bal. Najčešće na vas. Dobar dan, gledajte Talki News. Ja sam Tom, a ovaj Ben, ovo su vesti dana. Covid ambulanti, kaže epidemiolog, predbrak, pon. Zbog oružja vulkana. I sutra sunčno i kao temperatura do 20 stepeni.